Mart, kao i prethodnih godina, donosi prolećne susrete koji počinju opštinskom smotrom recitatora. 4. marta, opštinska smotra u Staroj Pazovi. Ono što znamo jeste da imamo 80 takmičara u sve tri kategorije, znači mlađi uzrast, srednji uzrast i odrasli. Recitatore će ocenjivati žiri u sastavu Miodrag Petrović, glumac Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i Vjera Đeočuš, profesorka slovačkog jezika u penziji. A novi ciklus takmičenja počinje i za pozorišta. Selektor opštinskih smotri u Sremu, reditelj Zoltan Fridman, predstavu maratonci Trče počasni krug slovačkog pozorišta VHV, već je pogledao na samoj premijeri. U opštini Stara Pazova mi ćemo imati još nekoliko pozorišnih predstava. Ono što je izvesno jeste da će 20. doći da pogleda predstavu Ad Infinitum, također predstavu slovačkog pozorišta VHV i Stare Pazove u režiji Miroslava Kožika i 29. predstava dramskog studija Branko Radičević iz Novih Banovaca i predstavu Sahrana. Pošto još rok za prijave nije istekao, u stvari, znači, dobili smo informaciju da će i srednja škola imati dve omladinske predstave koje spadaju u ovu grupu. To ćemo još naknadno javiti kada će i koje su te predstave. Za sada je prijavljeno i 6 dečjih predstava, a selektor dečjeg dramskog stvaralaštva je reditelj Aleksandar Bakov. Dve predstave škole Hero Janko Čmelik, to je musical Annie, i predstava koju još sprema profesor srpskog jezika Savo Đurđević. Te dve predstave će biti u sistemu takmičenja i Stare Pazove. Imamo tri predstave iz Nove Pazove i jednu za sad prijavljenu iz Surduga. Nakon leta iznad Kukavičjeg gnezda krajem prošle godine pozorišna publika će imati priliku da pogleda još jednu predstavu Beogradskog dramskog pozorišta. Transilvanija, predstava pisca Dragana Nikolića u režiji Milana Karadžića, jedna plejada sjajnih glumaca, pored Nataše Ninković koja nosi glavnu ulogu i Vojina Četkovića, igra još i legendarna Vesna Čipčić, pa mlađi glumci Vuk Kostić, Nikola Rakočević, Milica Zarić, Miki Damjanović i među njima jedan sjajan glumac koji je to bio i u decembru u Staroj Pazovi, Marko Živić. Sjajna predstava, komedija je u pitanju. Nastavlja i Dečija subota, ali u novom terminu. Do sada smo Dečju subotu imali tačno u podne, znači u 12 časova. Pomeramo taj termin, pomeramo zbog informacije koje smo dobili od samih roditelja koji su na neki način insistirali da se pomeri, upravo što ona mala deca već negde oko podneva idu na spavanje. Tako da smo početak, znači i sad i u budući će biti Dečja subota u 10 časova. Centar za kulturu Stara Pazova najavljuje za ovaj mesec i dve izložbe i nekoliko filmskih projekcija.